Inovacioni biznis centar pod pokroviteljstvom Ministarstva za inovacije i tehnološki razvoj Vlade Republike Srbije u saradnji sa opštinom Čajetina 28. i 29. oktobra drugu godinu za redom održao je konferenciju posvećenu tehnološkim inovacijama u poljoprivredi. Na konferenciji su govorili stručnjaci za ishranu životinja, savjetnici za pametnu poljoprivredu, direktori inovacionih kompanija kao i profesori u oblasti poljoprivrede. Tokom prvog dana na konferenciji je bio prisutan i pomoćnik Ministarstva poljoprivrede Aleksandar Bogićević. Samim tim što je u opštini Čajetina primarna privredna delatnost posle turizma i poljoprivreda, upravo kroz ovaj način pokušavamo da unapredimo poslovanje sa tradicionalnih vrednosti, da digitalizujemo poljoprivredu i pospešimo njihovu proizvodnju i promet u poljoprivredi. Biće zanimljivih tema, dobrih predavača i zaista jedan lep koncept koji će njima doprineti daljem njihovom razvoju i boljitku. Posetioci su imali priliku da čuju korisne informacije o savremenoj podršci u poljoprivredi i o stočarstvu i pčelarstvu u cilju organskog uzgoja i lakšeg praćenja proizvodnje, ali i unapređenja prodaje. Tokom prvog dana predavači su bili Zoran Stojanović sa temom o upotrebi dronova u poljoprivredi, Dragan Tankosić pričao je o upotrebi kvasaca za ishranu goveda u stočarstvu, Mladen Popovac predstavio je korisne informacije o ovčarstvu, a posljednji predavač bila je Snežana Glamočić sa temom o proizvodnji sireva sa dodacima. Mi moramo kroz ovaj transfer znanja da ih edukujemo. Bez edukacije, promocije i vidljivosti nas, oni ne mogu da dođu do ovoga. Znači, zbog toga je ovakav skup izuzetno bitan da bi njima preneli ova znanja i iskustva, a samim tim transferom znanja oni će nešto usvojiti od ovoga, pa onda i sljedeće godine i one tamo koje budemo pravili, ovo je ipak jedan period koji je dugačak, će se opredeliti svako u svojoj sferi da se bavi nečim od ovoga što su čuli s ove konferencije. Ima jedan izuzetno edukativan karakter, otvorena sva pitanja koje oni mogu da postave, nije klasično samo predavanje, nego sva pitanja koje budu hteli da postave, rado ćemo im odgovoriti. Danas ćemo govoriti o hormonalnim tretmanima ovaca, kako bi se izbegao onaj deo neproizvodni u toku produktivnog života ovaca, koji, ako se ne vrše ovakvi hormonski tretmani, otprilike traje oko 1/3 ukupnog života kod ovaca, tako da ekonomičnost u ovakvim uslovima, odnosno pri sprovođenju ovih mera, značajno se poveća iz ove grane stočarstva. S obzirom na to da u Zlatiborskom kraju ima dosta pčelara i proizvođača meda, a postoji i udruženje pčelara Zlatibor Čajetina, tokom drugog dana konferencije bile su zastupljene teme izimljavanje i prolećni pregled pčelinjih društava i digitalni nadzor pčela. Cilj konferencije je edukovati i motivisati mlade, ali i podstaći ih da započnu proizvodnju i svoj biznis unutar stočarstva i pčelarstva.